Tradicionalni turnir Koran Pale održava se po 61. put. Prva utakmica počinje u 19 časova, a žrijebom je odlučeno da će 17 ekipa biti raspoređeno u 5 grupa. Iz organizacionog odbora kažu za ovogodišnji turnir obezbijeđen je značajan nagradni fond. Mi smo se ove godine potrudili da nagradni fond podignemo na 10.000, ukupan nagradni fond. Prvo mjesto je 8.000 konvertibilnih maraka, drugo mjesto 1.500 konvertibilnih maraka i treće mjesto 500 konvertibilnih maraka. Ovom prilikom zahvaljujem se svim sponzorima i ljudima koji su nam pomogli da ovo uspijemo i da ovaj turnir dignemo na jedan veći nivo. U samoj završnici turnira imat ćemo i neki program zabavnog karaktera, ne takmičarskog, kao što su utakmice veterana, djece i slično. Ulaznice na turniru su besplatne, a bit će organizovane i robne nagrade tokom čitavog turnira. Ekipe su iz Pala, sa prostora Sarajevsko-Romanijske regije, imamo ekipe iz Sembjeri, imamo ekipe iz Hercegovine, tako da smo teritorijalno raspoređeni i očekujemo dobar fudbal i dobro takmičenje ove godine. Publici na Palama predstavit će se i seniorski reprezentativac BiH u ženskom fudbalu Marija Ana Milinković, a promoter ovogodišnjeg turnira je profesionalni fudbaler iz fudbalskog kluba Željezničar Aleksandar Kosorić. Ovom priliku bi iskoristio da pozovem sve ljubitelje da dođu u što većem broju, da podrže u jednu divnu organizaciju i mislim da iz godine u godinu pokazuje se ozbiljan profesionalizam organizacije i ovakve manifestacije. Samim tim pokazatelj da imamo ove godine 17 ekipa gdje će biti dosta profesionalaca koji igraju futsal i gdje ćemo imati šta da vidimo i da sva publika uživa. Nadam se da će sve protekne u najboljem redu kao i prethodnih godina. Ovom prilikom bi pozvala sve gledaoce da dođu da podrže turnir koji se igra na terenima studentskog centra Pale od 7. do 18. juna. Glavni pokrovitelji turnira su opština Pale i grad i turistička organizacija Istočno Novo Sarajevo.